الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Prošli puta sam braćo komentarisali do haditha, odnosno dokazivali smo njegovu ispravnost ili neispravnost po pitanju učenja, znači suretul mulk. Jer smo rekli u jednim naših desova da je došlo od rivajeta da ta sura znači će se zauzimati znači za onoga koji bude učio onaj, da će ga sačuvati kabulskog azara ili kabulske kazne. Pa jednom od braće je rekao da je čuo jednog odaje da je rekao taj hadis slab, da se naradi po njemu, pa smo morali prošle subote, znači gotovo čitao, znači da se posvijetiti istraživanjem tog hadisa, još uvijek ostalo od sami napisano, znači kako sam lanac ili lanci prenosilaca ili greške koje se ima nalaze. To smo pojasnili decidno i rekli smo da su svi hadisi po tom pitanju, hadisi koji su došli šta, ispravni ili neispravni? Ispravni. Hadithi, lanci prenosilaca, znači samog sadržaja, su šta? Kritični, odnosno nisu ispravni. To smo ustanovili i nekoliko grešaka se nalazi u samom ili u samim lancima i to smo decidno pojasnili. Međutim, rekli smo da nam dolazi pojačanje od koga? Od kojega sahaba? Mesud. Abdullah ibn Mesuda. Ko bilježi taj rivajet, dobit će, inša Allah, hisnu muslim. Ko bilježi taj rivajet? Rekli smo to. Muslim? Ne. Nije. Eto, kad smo kod Buhari. Ima li jedan hadith ili jedan rivajet da Buhari bilježi od nekoga sahaba? Imam Buhari u svome sahihu ispostavio šart da neće navesti ni jedno znači govor osim govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svome sahihu. Osim jednoga haditha. Ali nije to taj hadith. Gdje navodi imam Buhari u svome sahihu govor ashaba. Govor jednog ashaba koji govori o kamenovanju majmuna. U njegovo vrijeme. I ko bude znao kako se zvao taj ashab, opet i njemu hisnu muslim. Govorili smo to na svojim desajima. Pojasnimo inša Allah posle desa. Znači nije ni imam Muslim ni Buhari, jer su uvjetovali svojim onaj dijelima da će samo staviti unutra govori Allahu poslanika sa osam iz govora ashaba po pitanju haditha, po pitanju sira ima govora na Basa i ostalo. Međutim, i pored toga šart ima Buhari na ovjedno na haditha, znači koji dolazi rivajet od jednog ashaba, znači koji govori o kamenovanju majmuna. Iako je prigovoreno u tome rivajetu, ali ipak onaj, navedeno je. Naši. Dakle, nije. Abdurazak u svome dijelu, kojim se zove? Koje je dijelo? Kako se zove? Kako? Musanef. Barakallah fik. Evo, bismillah. Možda jeste. Bismillah. Musanef. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Svi prenosioci su prenosioci Buharije i Muslima. Pa smo rekli, između ostaloga, dva rivajeta navodi, znači, i u njima je očigledno da to govor ne može biti govor Abdullah ibn Mas'uda, osim da je čuo šta? Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem da o tome govori i tako je ustanovili su znači to tako islamski učenjaci hadijske nauke postali učenjaci u sura i tako dalje. Tako da je taj hadis uziže ga na stepen prihvatljivosti bez ikakve sumnje. Dobro. Dobro, braćo, danas ćemo početi malo govoriti i batit ćemo samo malo zraku na opasnost u koju smo upali, nažalost. Oni koji sebe pripisuju da su na ispravnome menheđu i da su na onome, znači on bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, da su na Kur'anu i sunnetu. Pa ćemo krenuti malo. Bi idne lahi ta'ala. Kaže Allah dželle šanuhu: "Ma ataakumur rasul fehuzuhu ve ma nahaakum anhu fentehu." Ono što vam kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dadne,
uzmite to. Hudu. A ono što vam zabrani fentehu, toga se klonite. Svi islamski učenjaci kada govori, braćo moja draga, o novotarijama i bidatima, uzmaju ovaj ajet između ostaloga kao dokaz da je neophodno slijediti samo ono što, sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I da se mora ostaviti sve ono sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, odnosno što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio. I sa čim nije došao. Dobro, također imate mnogo drugih ajeta, gdje, recimo gdje kaže Allah dželešanu, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum Allahu ghafurur rahim. Kaže Allah dželešanu, reci o Muhammede, ljudima svim, ako vi zaista volite Allaha, onda mene kao Muhammeda, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slijedite. Yuhibbukum Allah, Allah će vas zavoljeti. I gdje vama? Svi ovi ajeti se, braću, uzimaju zašta? Da se mora slijediti poslanik sallallahu alejhi ve selleme i da se mora sve drugo mimo toga odbaciti. Ne smije se prihvatiti i ne smije se postupati po tome. Hadis bilježi imam Buhari, ostale kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme da Aisha radijallahu anha, men ahdatha fi amrina hadha ma lejse minhu fa huwa reddun. Ko kaže dođe u ovoj vjeri islamu sa nečim što ne pripada njoj, što nije došao poslanik sa osrme, to se kaže ne prima, ne prihvata, to se baci madud, ali između ostaloga, kako kažu komentatori, naprotiv, onaj koji dođe sa tim, nosit će to na svome vratu, od sevapa ili od grijeha, od grijeha i tako dalje. Ovo su sve između ostaloga dokazi koji se upotrebljavaju kada se govori tamo o novotarijama i novotarima i ostalim i tako dalje. I nama to bude fino, jel? I odmah kažemo, pa mi se trudimo da budemo na slijedjenju Kur'ana i Sunneta, to se ne odnosi na nas, to se odnosi na ove, na one, na tamo i tako dalje. Jok mi. Dobro. Pogledajte sada, braćo, kako htjeli i ne htjeli. Upali smo možda u veći belaj od onoga što predstavljamo sami sebi. Kaže Allah dželle šanuhu, između ostalog da otvorimo ono što nas zanima. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا. Kaže, ako budete progovorili riječ jednu, ha? I ako budete govorili, razgovarali, فَعْدِلُوا, onda kaže to uradite sa potpunom nepravdom ili spravdom. Spravdom. Ovdje nam dolazi imperativ, fa'dilu, što znači šta? Moraš ili ne moraš biti pravedan kada govoriš? Moraš biti pravedan kada govoriš. Kada postupaš, moraš li biti pravedan? Kada govoriš, moraš biti pravedan? Moraš. Jesmo li pravedni u govoru i u svome dijelu? U dijelu pustimo, ali u svome govoru? Nikako. Kaže Allah dželle šanu, ve atiu Allah ve atiu rasule. Slijedite, kaže Allah, i njegovog poslanika. Slijedite Allah i njegovog poslanika. Allah nam naređuje pravednost u našem govoru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rivajet između ostaloga bilježi Buhari i Muslim. Kada su udarali onoga koji je popio alkohol. I nakon što su ga udarali, ashabi su ga šta? Proklinjali. Ili, što bi rekli, onaj, davali su mu ružne izraze i opisivali ga po ružnom, pa je rekao Allah poslanik između ostalog sa sobom da to ne čini. Pa je rekao, šta? Ne pomažete šeitan poslanik. Zaista kaže, fa innehu yuhibbu Allahe wa rasule. Zaista kaže, on voli Allaha i njegovoga poslanika. Onaj koji pije alkohol. Koji zavređuje da mu čak neku možda ružnu riječ kažeš. Ha? Ali poslanik sallallahu alejhi ve selleme nepravedan ili pravedan? وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا. Pravedan potpuno. Ne dozvoljava da se oslovi taj ashab koji je bio pijan i dobio po svojim leđima, odnosno kažen šerijatski, ne dozvoljava da se on po ružnom spominje ili da se proklinje ili da se vrijeđa.
Kaže Allah Đelešanu, fin hakemt, fahkum bejnom bil kispo. Pa ako budeš, kaže, presuđivao između njih, presuđuj. Bil el kispo. Šta je el kispo? Sa polupravednošću. Sa djelimičnom pravednom, da nekad na našu, da nekad na njihovu korist. Šta je el kispo? Potpuna, apsolutna pravednost. Gdje ne smije deka, jedno kakav deka. Miligram ne smije manjkat. Jer Allah Želešanuhu, kada govori, između ostaloga, kada govori tamo, ovaj, qaimun bil qisti, za sebe kaže, on onaj koji je qaim bil qisti, koji potpuno, pravedno sudi i presuđuje. Za sebe govori da je Allah Želešanuhu, šta? Djelimično pravedan ili potpuno pravedan? Ovdje kaže fahkum bejnom bil qisti, ako bude sudio među ljudima, onda sudi sa potpunom pravdom. Fahkum bejnom bima enzel Allah. I kaže sudi po njima sa onim što ti Allah Đelešanu šta objavljuje. Falate tebi ehvahum i nemoj slučajno da slijediš njihove. Ne, čefove. Čefove. Prohtjeve. Ne strasti ovdje. Amma dja'eke min al haqqi. Od onoga što ti je došlo od istine. Slučajno. Volate tebi, nemoj da slijediš prohtjeve oni ehvahum, a da zapostaviš makar zamalo da sakriješ ono što ti je došlo od istine. Braćo, se ovo događa. Volate tebi ehvahum, nemoj da slijediš, pa ti imate oko sebe skupinu ljudi, ti si među njima u džematu. I dođe ti sad da se nešto parniči, neki su malo bliži, neki su malo dalji, neki su kod tebe, neki su malo daleko, neke voliš, neke mrziš, neke ne simpatišeš, ba menedža ti to se presuđaš, ovaj menedž ti bliži. Ovi ti nabace priču, privatiš je, tvoja desna ruka ti to nabacuje, ovi s vama malo dalji. Volate tebe ahvahum, a to je sad došlo šta? Njihovi prohtjeva. Oni tako hoće i tebi kreiraju sliku, pa ti presudiš mimo onoga sa čim je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Kada su došla dvojica ljudi Davudu alejhi selam da im presudi, fahkum bejnena, wala tushtit, i kaže nemoj da budeš pristrasan. Pazite kako kaže. Kažu vjerovjesniku. Došla su dvojica cepaniče kod Davuda a.s. zbog spora kojeg su imali. I kaže presudi između nas. Ali nemoj da bude šta pristrasan. Da muju drugačije gledaš od Hase, što kaže u nas narod. Jok. Kaže Allah Želešanu na drugom mjestu, ja Davudu inna dja'alnaka khalifatan fil ardi. Mi smo te, kaže, o Davudu učinili da budeš halifa, namjesnik na zemlji. Fahkum bejne nas bil haqqi. I kaže, presuđuj među ljudima sa potpunom pravdom. Wala tattabi' al-hawa, i nemoj slučajno da svoje prohtjeve, ovdje kaže Allah, njemu slijediš, ne njihove prohtjeve. Sad dolazi šta? Svoj prohtjev. Fe yudil leke an sabilillah. Ako bude slijedio svoj prohtjev, kada bude sudje među ljudima, on će te šta? Odvesti od Allahovog dželešanu puta. Subhanallah ilavi. Ovo je, braćo, toliko tanko da ne merete da vjerujete. No, gor nam govori Allah Đelešanu, nemoj kada budeš presuživao da slijediš njihove prije prohtjeve, čefove, da ti neko kreira presudu. Da ti neko kreira stanje.
I da zato što ti je bliži prihvataš ga sebi ka srcu bolje od onoga koji ti je malo dalji. Ili zato što ga voliš on u tome džematu, ovaj nije njega mrziš. Još pogotovo ako ga nikako ne podnosiš. Čak da je novota. Je li musliman? Čak da je kjafir. Ne smiješ biti nepravedan. I ne smiješ da miriš kao onome koji je tvoja desna ruka. Tamam da te čita svoju naluku u svome životu dao. I rekao, nemoj mi nikada ga vratiti. Židov da dođe sa njim. Ne smiješ. A ako budeš to uradio, فَيَضِلَّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهُ Odvešete sigurno, sigurno i 100% od Allaha u Đelešanuhu. Ovdje kaže Allah Đelešanuhu, فَيَضِلَّكَ Odvešete u stramputicu, zabludu. Nećeš se iz njih čupati. Jer ko ode u zabludu, gotov je. Jedi men ješao, jel dilu men ješao, ostavlja ili odvodi na ispravni put koga hoće, a u zabludu odvodi i ostavlja u njoj koga hoće. Braćo, o ovome niko gotovo da ne vodi računa. A? Niko da o ovome vodi računa. Ljudi misle, kaže, presude su samo u pitanju čega određenih sporova oko imovine, pa zaplijenim u kuću, pa dadni ovima, pa zaplijenim ovo, pa zaplijenim ono. Dobro. Po pitanju krađe, pa onaj šerijatska kazna je tako, pa ako je blud, šerijatska kazna je tako, ha? Gdje je čast muslimane? Gdje je čast muslimane? وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا Ako budete rekli, budite pravedni onom što govorite. Odnosno, čast muslimana, ali se kedalik je Abdallah. Ha? Čast muslimana najčešće biva ugrožena sa čime? S nogom ili rukom ili jezikom? Jezikom. Ukradeš jednom preko četvrtine dinara, desna ti ruka se sjeće, imaš batrljak ovdje koji će te uvijek posjećati. Da više nikad ukras nećeš. Ali jezik je sablja koja stalno izliječe i udara na čast muslimana. A šerijatske kazne od onih koji presuđuju ovdje ne funkcionišu. Nekada ovaj jezik bude poželjan u društvima, jel tako? Poželjan bude. I smatraju tomu bahom, odnosno vađivom, da se o tome priča i govori. Da se ukalje, udari na čast muslimana. Jel tako ili nije tako? Vi ste imali priliku, svi siguran sam, u svojim društvima ili sjelima određenim, kako kaže jedan brat, do jedan sahat smo, kaže u jednom mesecidu, znali da i glenišemo, da spominjemo ljude, braću po lošem ili po zlu. Ja tako bilo. I onda kaže, ustanemo jedan sahat da klanjamo jaciju. Do jedan sahat. Nema daje, nema učenjaka, nema ovoga koga ne spomenemo i ogluđemo. Je li tako? Izrugivanje. Do jedan sahat. I onda u jedan sahat. Allahu akbar. Subhanallah ila vid. Kaže Allah dželle šanu, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا Neka vas kaže mržnja i neprijateljstvo koje imate prema čovjeku ili ljudima, ili jednome džematu, jednom udruženju građana, jednoj grupi koja se s tom ne slaže. Neće s tobom pojedan na krov, neće. Ali nemoj da ti to bude uzrok da bude u tebi prema njima mržnje. Ima mržnje, braćo? Ima. Ha? Neko bi volio da te more, ili da te stavi onaj top i meni i vas zajedno, da te ispali odada, ti nikako ovdje nema. I to od onih koji su. Daleko kaže, mi smo novotarija. Mi mrzimo novotare. Mi mrzimo židove, mi mrzimo kršćane, mi mrzimo novotare. Mi hoćemo da Kur'an i sure. Ala illa ta'dilu huwa aqrabu lit
takva. Naproti, kaže Allah, morate biti pravedni, potpuno. Lakra boli takva. I to je ono što nam, što Allah Želešan naređuje da učinite. I mora se činiti. I što poslanik naređuje da se učini, mora se činiti. I ono što poslanik Allah Želešan zabranjuje, mora se ostaviti. I što poslanik Želešan zabranjuje, mora se ostaviti. To je takva. Gdje sam li od toga? I gdje su ostali od toga? Braćo, broja draga, vrijeme kada se znanje poštovalo kod... I prošlo. Vrijeme kada se učenjaci poštovali, davno prošlo. Vrijeme u kojem mi danas živimo, to najbolje pokazuje. Svako trči pred rudu. Svako trči pred rudu. Zato kaže u nas narod, nemoj, kaže, trčat ko ždrebe pred rudu. Zašto? A, što žrebe hoće da... Jer zna da ona ruda će ga šta? Po nosu će ga... Nema šta. Kad... Potkuj ga kako hoćeš ga potkuj. Žrebe je žrebe, ne mre povuć kola. Nemoj teče ko žrebe pred rudu. Međutim, kod nas se događa baš ovo. Baš ovo se događa. Braćo moje draga, vi znate da imam Buhari... Bako ću vam reći. Napisao je svoje djelo koje se zove Tarihul Kebir kad imao 17 godina. Tarihul Kebir kod mi ima 8 tomova. Kad imao 17 godina. A? To imam Buhari uradio. Danas hoće da budu na mjestu imama Buhari. A? Pa da sa svojih nepoznavanja arapskog jezika i Kur'ana i Haditha i ostali šarijatski znanosti ljudima oni trasiraju menheđ. I govore i obraćaju se. I da dobiju na titulu šejha. To je titula danas. Neko sufija, braću. Neko sufija. Mi smo se nekad izrugivali sa tim. Izrugivali se sa tim. Da ljudima neukim danu titulu da bude šejh tarikata. Čovjek ne zna arapski jezik. Šejh tarikata. Danas kod nas je došlo šta? Isto to. Svaki džemat ima svoga šeha. Četvorica, petorica šeh. Šestorica, sedmorica šeh. Otvori tamo šeh. Sve šehovi. Niko se ne ljuti da kaže nemoj ba zove, ti se na tom stepenu. Jeste čuli da se neko naljuti? Jesam ja. Ha? Da se neko... No, dobro. Da se neko naljuti. Jo, uživaj, to mu još dadne motivacije. Da vam zaista još zagrabiš to. I onako sam ne mre da podnesem. Ibn Qayyim al-Jawzi, braćo, navodi u svome djelu Medarijus Salikin. Ovaj govor nisam u našao lanca prenosilaca. Ali, braćo moja draga, jeste porazan. Kaže Ibn Qayyim al-Jawzi, kada tamo smo, kaže, čuo je Omer ibn Abdul Aziz da jedan od njegovih sinova kupio sebi prstenčinu od 1000 dirhima. Prsti, srebrnjak. A vi znate, Omer ibn Abdul Aziz je bio halifa, vladao od 99. godine po hijri do 101. I ubrajao ga pravedne vladare. A i da. Kako se navodi u rivajetima, vjerujte mi, kaže, kako tamo dovodi u hadisu, kako je navodi imam Buharija, kada komentarišu taj hadis, pogotovo, kaže se među ostaloga, Allah poslane za osam kaže, doći će vrijeme. Kada će čovjek doći sa tovarom svoga imetka da podijeli zekat, pa ga neće imat kome dati. Pa će doći do čovjeka, drži uzmi, kaže, da si, uče, da si mi došao juče, ja bih ga uzeo. Danas nemam potrebe za tim. Doći to vrijeme. Pa su mnogi komentatori ovoga haditha, kad nisu doživjeli, naravno, ovo vrijeme koje mi danas živimo, rekli, ovo se dogodilo, kaže, u vremenu Omer ibn Abdul Aziza, jer se zaista dogodilo da nisu imali kome dati zekata. Njegov vremen. Ejna. Pa je čuo, znači, Omer ibn Abdul Aziza, njegov sin kupio sebi prsten od srebra i potrošio na njega 1000 dirhema. Pa mu je odmah napisao pismo.
Kad ti kaže dođe ovo pismo, da si kaže prodao taj prsten i da si kaže tim imetkom nahranio 1000 stomaka, odnosno ljudi koji su potrebni hrane. I kupi sebi, kaže, prsten od 2 dirhema, prije od 1000, sad od 2 dirhema, na kome će biti gore glavina od željeza i kaže da si iskresao, izrezbario na njemu, kaže, sljedeće, rahimallahu mra'an, arafa qadra nafsihi. Kaže, Allah se smilovao čovjeku koji je spoznao svoje vrijednosti. Koliko znaš i koliko ne znaš. Koliko moreš i koliko ne moreš. Koliko lažeš, koliko istinu govoriš. Koliko noćnih namaza klanjaš, a koliko spavaš. Koliko obrlatiš, koliko ne obrlatiš. Kakav si s Kur'anom, kakav nisi. Kakav si sa sunetom, kakav nisi. Šta u glavi svojoj kriješ i snuješ u svome srcu, a šta svojoj braći muslimanima daješ i govoriš. Rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi. Ako bi braćo ovo svako spoznao, ha, bi li se mogao usud da popne se na minber? Ima neko da se sad usudi nakon svega ovo kad smo čuli, da kaže, pa mogu bi ja tu hudbu jedan put dođe. I da sjedeš pred derz, održiš 30-40 ljudi, da im govoriš o telama akide, ha? Znate koja tu hrabrost treba, braćo moja draga? To su hrabri ljudi. Ali je bojno polje. To je bojno polje na kome će sigurno da izgubi. Naravno, sad će neko reći, davo mi se klonimo bidata i novotarija i svega toga. Mi smo generacija koja pokušava da bude na Kur'anu i sunnetu. O, vidiš, izgled naš je takav i trudimo se, puštamo što treba da se pusti, odjevamo kako glas odjeva i tako dalje, naše žene, naša djeca, naš i sve u redu. Ali ima jedna klopka u koju insan upadne da ne osjeti. Da ne osjeti. Ovo je djelo šerhu sunne od imama Berbaharije, počnemo s ovim sadnjim, ćemo i da završamo sad ovu tematiku. Ne osjetiš, kaže vam Berbehari, između ostalo, u svom delu šehr Usune, kaže između ostalo, pa kad zalika kule bidatin, uhditet fi hadhi ummeti kane evveluha sagiren, jušbihul haqqa. Kaže također, kaže svaka novotarija koja se, kaže, u ummetu pojavila. Bida je, kaže, na početku, šta? Velika ili mala, šta mislite? Ha? Mala! Mala novotarija bila. Jušbihul haqqa. I kaže, ona je bila taka koja je, kaže, identično ličila istini. Ista. Mala samo razlika. Mala razlika. Male razlike, braćo moja draga, u finese. U građevinskim poslovima, pošto je to najbolje znate. Ko može prepoznati? Običan radnik ili majstor? A? Majstor, recimo, hajde, recimo, ja sam neko građevina, eto. Znate kako to izgleda. Ali običan radnik koji pravi malter tamo, može on doći reći, hej majstore, tamo si pogriješio pola milimetra ili pola centi. Teško. Ali kad dođe majster odmah, ovo su vam gradile tako i tako. Zamislite kako je sa inženjerima, kako odmah to prepoznaju. Tako i, braćo moja draga, da bi bolje razumjeli i u ovoj Allahu je džel lešanu vjeru. Zabluda je na kašikice. Zabluda se servira na kašikice, a zatim progutaš komad koji ti stane u grlu. I tražiš spasa da ti neko to iščupa iz grla, još ti oni dođu koji izdavljaju te kašikice, dadnu ti još vode, evo ti, pa još progutaš i onda tu uđe tvoje meso i tvoju krv. Pa ti postane ta zabluda dio tvoje svakodnevice za koju se boriš i zastupaš. Kaže zatim, فَغْتَرَّ بِذَلِكَ مَنْ دَخَلَ فِيهَا, pa kaže, ušao u zabludu onaj koji je prihvatio, ثُمَّ لَمْ يَسْتَطِعَ الْخُرُوجِ, i ne mora više se vratiti. Gotovo je, minha, gotovo je. Pošto jedno zahvatiš, gotovo je više. فَعَظُمَتْ وَصَارَ دِينًا يُدَانُ بِهِ,
Pa je, kaže, postala kod tebe ogromna i kod skupina i kod nam. Ha? Pa je postala vjera, ideologija za koju treba i neophodno da se u to vjeruje i to da se nosi i smatra za šta? Kao tako. Čime? Vjerom, tevhidom. Znači, tu vehid i tevhid. Ovo nije samo govor, braćo moja draga, Berberharija. Ovo je govor, između ostaloga, i šehu Lisame Tajmije, kako on to navodi u svom 8. tomu, u Međmol Fetava, 425. strana koja da se vrati. Gdje on kaže, među ostalo. Fel bidao, takunu fi evveliha ibren, thumme, tekthuru fil itibai, hatta tasiru edru'an vamjale o farasihu. Kaže, na početku, kaže, novotarija biva pedal. Pedal. A zatim, kaže, raste. Raznožava se i njezini su sljedbenici šta? Povećavaju se. Te postaje, kaže, lakat. Zatim, kaže, postane milja, a zatim postaje u ferasijah. Šta je ferasijah? Fersah, ko zna šta je to? Ko bude znao hisnu muslim dobija. Fersah je mjera jedna. Ne? Ko zna koliko ima ona, evo, rećemo, milja? Milja, 1400. Koliko ima milja Fersah 1? Aha, Fersah. Hajde, nema veze. A koliko Fersah ima? To se koristi u fekhu, puno. Fersah ima 3 milje. Znači, prvo je bila pedalj, zatim postaje, kad se, zatim private ljudi, private je, umnože se sljedbenici, ojača, raste, onda bude lakat, nakon toga biva šta? Smanjuje se, povećaje. Povećaje se. Ne smanjuje se, nego se šta? Povećaje. I zatim, kaže, postane milja, a zatim postane šta? Farasih, odnosno zatim postaje milje i milje i milje. Jedan Farasih ima 3 milje. Odnom kaže Farasih množina od milja. Ne imaš, ne mreš pregledati što kažu. Zato navodi, imamo dar ime u svome djelu sunne, rivajet koji je slab. Ali, slaže se s ovim govorim temije, ali kažem ovaj rivajet je slab. Od Hasan el Basri. Jer su u njemu nalazi Mubarek ibn Fadale. Mubarek ibn Fadale, u prenosu Hasan al-Basri, Mubarek ibn Fadale, jeste bio saduk, iskren, što bi rekli mi po pitanju prvišća hadith, međutim, bio je mudelis. A on ovdje koristio an od Hasan al-Basri. Mnogi su ocenili ovaj hadith, ovaj rivajat od Hasan al-Basri kao Hasan, kao dobar i tako dalje. Međutim, ne moramo prihvatiti. Mora se biti kategorično, ne može se ovo prihvatiti. Ali se poklapa sa govorom ibn Tajmije. Gdje kaže, među ostalog, Hasan al-Basri kaže, sunnet je, kaže, između dvoga. Bejne kari, između onoga koji je, što bi rekli mi, previše stavi na svoje, pretjeruje. I onaj koji to otpušta, popušta i koji od sebe to nemara ne prima tome. Zatim kaže, uvijek je, kaže, nosio ti sunnetu su bila puno ili malo? Uvijek je malo. U prošlosti, kaže, bilo i tako će, kaže, da bude i unaprijed. U prošlosti, Hasan al-Basri, ashabio, jel tako? Tabi'in. Odlično. Što da kaže Hasan? Odnosno, i ashaba je bilo u njihovom vremenu. Malo. Kad su krenuli, je bilo puno ili malo. Nakon njih, odnosno odmah, kad je opet tako smrti poslanika sa ostalima, braćo moja draga, sve se više tanilo, sve se više tanilo. Već bidati su se prvi pojavili kada? U vremenu ashaba. Kaderije, Haridžije, zatim Borđije i ostalo. Sve se pojavljilo u vremenu ashaba. Zato kaže, pojavilo se sa malo, sunnet je bio na malo ljudi, malo je nosilo. I tako će da bude, malo će nositi. Zato kaže, odim temije, a zablude, novotarije, prvo šibr, zatim zira, lakat, a zatim milja, a zatim nakon toga dolaze milje. Ovo mi ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala, u našem sljedećem druženju, ako bude, inša Allah, bilo vremena. A ako ima neko pitanje, neka...